Večeras je dvorana u Lukavcu bila premala da primi sve simpatizere stranke za Bosnu i Hercegovinu. Pred prepunom dvoranom u Lukavcu večeras je održan predizborni skup za Bosnu i Hercegovinu. Na ovom skupu predstavljeni su kandidati stranke za Bosnu i Hercegovinu za sve nivoje vlasti na predstojećim općim izborima, te program djelovanja stranke za Bosnu i Hercegovinu za period 2011. do 2015. godine. O ekonomskim i političkim ciljevima govorili su kandidati stranke za Bosnu i Hercegovinu. Stvarno ćete vidjeti da nema bolji ljudi nego što ima stranka za Bosnu i Hercegovinu. Hvala i daj Bog da nam živio dr. Silajđić koji nikada neće reći ne, nego uvijek, prije svega BH i vaši kandidati. Ovim riječima otvoren je predizborni skup stranke za Bosnu i Hercegovinu. Tokom predizbornog skupa građanima su se obratili eminentni članovi stranke za BiH, Besim Imamović, Sejid Čorbić, Mohamed Šadić, Izet Žigić, Mensur Alić i mnogi drugi članovi stranke za Bosnu i Hercegovinu. Stranka za Bosnu i Hercegovinu nije podlegla ni unutarnjim ni vanjskim pritiscima, ni kroz aprilski paket, ni kroz Prut, ni kroz Butvi. I neće to uraditi nikada. Njen predsjednik dr. Hrabri Silajđić svi su izabrali svoje, šta vi birate? Birajte bolji život i bolje sutra, birajte univerzitet i školstvo i birajte doktora Harisa Silajđića. Hvala vam na svemu i prijatno. Ohrabren velikim odzivom simpatizera stranke za Bosnu i Hercegovinu, gospodin Besim Imamović završio je skup riječima: Ja vas molim samo da se okrenete oko sebe, napravite par tih koraka i da jednostavno 3. oktobra pobijedimo, jer ja stvarno ne vidim konkurenciju. Hvala vam. Sa predizbornog skupa u Lukavcu za televiziju Sahar, Amir Karić.